Sergej Lavrov je uzdrmao javnost optužbama da evropski radikali i režim Vladimira Zelenskog u Kijevu svesno sabotiraju mirovni plan Sjedinjenih država. 6 meseci nakon ključnog samita u Anchorageu, šef ruske diplomatije tvrdi da evropski neoliberali i neonacisti čine sve da spreče završetak sukoba. Ipak, Moskva ne štedi ni Vašington. Lavrov je direktno ukazao da administracija predsjednika Donalda Trumpa, uprkos velikim rečima, nastavlja da uvodi nove, oštre sankcije protiv Rusije. Poruka Kremlja je jasna. Rusija više ne veruje praznim obećanjima. Odnos između Rusije i Amerike meriće se isključivo na osnovu konkretnih dela i činjenica na terenu, a ne kroz političke proglase. Sukob interesa je dubok, a otpor u Evropi sve veći. Da li je Trumpov plan za Ukrajinu već mrtav i ko zapravo kontroliše rat u Evropi? Pišite u komentarima.